Welcome Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى سزهواليمو на svim blagodatima. Zahvaljujemo se njemu subhanahu wa ta'ala što nam ostavlja vrata nade i milosti i ne zatvara vrata njemu subhanahu wa ta'ala nikome. Koliko god da se insan, čovjek ogriješio, postao nemaran prema sebi, prema svojoj duši, prema dobrim djelima, Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti ostavlja nadu svakome da se vrati njemu subhanahu wa ta'ala. Ko od nas nema potrebe za Allahovom milošću? Svako od nas treba da se nada Allahovoj milosti, jer Allah subhanahu wa ta'ala čeka svoje robove. Allah subhanahu wa ta'ala želi od nas da mu se pokajemo, shodno tome je objavio kuranske ajete. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi Kur'an i Kerimu obraća se griješnicima, obraća se onima koji su u zlu pretjerali, pa kaže subhanahu wa ta'ala i reci: o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Subhaneke ja rab, neka si slavljen gospodaru naš, koji si griješnike učinio svojim robovima. Rekao si: o robovi moji, nisi ih se odrekao, nisi ih napustio, naprotiv, očekuješ njihovu teubu, njihovo pokajanje i očekuješ da oni ne izgube nadu u tvoju milost. Slavljen neka si gospodaru naš. Zatim si rekao subhanek: Allah će oprostiti sve grijehe. O ljudi, nemojte gubiti nadu Allahovu milost. Naprotiv, pred nama je mubarak mjesec, mjesec Ramazana, gdje se vrata dženneta širom otvaraju, a džehennemska vrata se zatvaraju. Vežu se šeitani u okove samo iz jednog razloga, da se ljudi vrate Allahu tebareke ve taala. I nije Allah dželle šanuhu poslao niti poslanike, niti objavio knjige, sem da bi se ljudi vratili svome gospodaru, da bi spoznali njega subhanahu wa ta'ala. Shodno tome su i došli hadisi poslanika sallallahu alaihi wa sallame. U Buharinoj zbirci Imam Buharija bilježi hadis da je poslaniku sallallahu alaihi wa sallame došla skupina ljudi koji su bili mnogobožci i rekli su mu: o Božiji poslaniče, zaista je lijepo to čemu pozivaš. Međutim, oni su prije toga ubijali pa su pretjerali ubijstvu. Činili su nemoral i pretjerali su nemoralu. Pa su rekli Allahovom poslaniku: ali da li će Allah nam oprostiti ove grijehe? Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallame: da. I Allah subhanahu wa ta'ala je objavio: a oni koji ne pripisuju Allahu druga i ne ubijaju druge osim sa pravom, niti nemoral čine. Do kraja ajeta sure Furqan, zatim je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: oni koji se pokaju, Allah subhanahu wa ta'ala će im oprostiti. Također, Imam Ahmed bileži u svome musnedu hadis da je poslaniku sallallahu alaihi wasallam došao starac, oslanajući se na svoj štab od duboke starosti, i kaže Allahu poslaniče: ja sam u svome životu učinio dosta prevara i dosta grijeha, da li će mi Allah subhanahu wa ta'ala to oprostiti? Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: zar ne govoriš da nema drugog Boga sem Allaha? Kaže: da. I svjedočim da si ti Allahu poslanik. Kaže: onda će ti Allah oprostiti tvoje prevare i tvoje grijehe. Također, braćo, od Ebu Horere radijallahu anhu se prenosi, a hadis bileže Imam Buharija i Muslim, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: jedan od Allahovi robova je učinio grijehe. Pa je rekao: gospodaru moj, oprosti mi grijehe. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala mu odgovorio na to, na njegovu teubu, na njegovo pokajanje i vraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala.
Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, moj rob je spoznao da ima gospodara koji prašta. I spoznao da ima gospodara koji prekriva grijehe, koji sakriva grijehe od drugih ljudi. Subhanallahi wa bihamdi. Dovoljno je da budemo zahvalni svome gospodaru jer prekriva naše grijehe. Ne odaje ih drugim ljudima. Da ljudi spoznaju tajne drugih ljudi, niko se ne bi rukovao ni sa kim. Ali Allah subhanahu wa ta'ala i svoje mudrosti ostavlja i prekriva to. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u ovome kutsi hadisu, spoznao je rob da ima gospodara koji oprašta grijehe i koji prekriva grijehe, pa sam mu oprostio. Pa je ponovo taj rob učinio grijeh, isto rekao, pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala isto odgovorio. I treći puta je rob učinio grijeh, pa je rekao, gospodar, oprosti mi grijehe. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala odgovorio, spoznao je moj rob da ima gospodara koji oprašta grijehe i koji prekriva grijehe, oprostio sam ome robu, neka radi šta želi. Neka radi šta želi, spoznaja svoga gospodara, nada u svoga gospodara, povratak svome gospodaru, teuba. Također, u kutsi hadisu, poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, prenoseći od svoga gospodara, o sine Ademov, kada bi mi ti dovio i nadao se mome oprostu, ja bih ti oprostio sve što imaš od grijeha. O sine Ademov, kada bi došao pred mene sa grijesima koliko su nebesa, kada bi došao pred mene sa grijesima koji bi dopirali do nebesa, oprostio bi ti. Oprostio bi ti ako bi tražio od mene oprosta, o sine Ademov, kada bi pred mene došao sa grijesima težinom zemaljske kugle, a došao pred mene ne čineći mi širk, ja bih ti došao sa istom tolikom težinom oprosta. Navešću vam jedan primjer od Rabija ibn Huthajma, rahimehullahu ta'ala, poznatog tabijina, pobožnjaka, alima. Bio je poznat u svome narodu kao pobožnjak. Nekolicina pokvarenih ljudi su htjeli da ga zavedu. Platili su mladu i lijepu djevojku da ga zavede, da mu se nagizda, razgoliči. Došla je pred njega. Kada je Rabija ibn Huthajm ugledao tu mladu, prelijepu djevojku, rekao joj je, šta ćeš, djevojku, uraditi onoga dana kada ti smrtne muke dođu i kada tvoje tijelo promijeni svoju boju i kada se noge ukoče od smrtnih muka, šta ćeš uraditi onoga dana kada ti melek smrti iznad glave dođe? Šta ćeš uraditi onoga dana kada budeš nošena prema kaburu? Pa je djevojka vrisnula, pala u nesvijest, nakon toga se pokajala svome gospodaru i nikada nije radila više taj posao. Ta djevojka se pokajala Allahu subhanahu wa ta'ala i vratila se svome gospodaru. Ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah subhanahu wa ta'ala će oprostiti sve grijehe. Kada su Jusufova braća krenula za Jusufom da ga traže njegovim bratom, rekao im je njihov babo Jakub alejhi salatu vesselam, nemojte gubiti nadu Allahu milost. Naš povratak, naš put ka Allahu subhanahu wa ta'ala treba da bude protkan nadom u Allahu milost i nadom u oprost grijeha i nadom u ulazak u džennete čija su prostranstva koliko nebesa i zemlja. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nikada ne izgubimo nadu u njegovu milost, da naše srce bude napunjeno nadom u Allahovu subhanahu wa ta'ala milost. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, rekao ovo i moleći Allaha da oprosti i meni i vama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.